Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ebu Dawudova, zbirka hadisa, poglavlje o snu ili o spavanju, 5105 rivajt od Ebu Hurajre radijallahu anhu. Neki ashabi su došli Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam i rekli: Allahu poslaniće, osjećamo nešto krupno je da bi ga izustili ili izgovorili. Kada bi nam bilo dato toliko i toliko imovine, to ne bismo željeli izgovoriti. Zar to u istinu osjećate? Upita on. Da, odgovoriše, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: to je iskren iman. Ovo znači rivajet koji je sahih, svakako je li nadograđuje se na predavanje od prošli put i na hadise koji su spomenuti. Ovo je, znači, zabilježio između ostaloga i imam Muslim i ovo sam detaljno tumačio. Znači, kad ljudi uđu u islam, kad postanu muslimani, tek u stvari tada počinju pravi ispiti, pravo testiranje, jel? U životu, jel? I onda je čovjek svjestan i zna, ima uputu i onda se plaši da je ne izgubi i tako dalje. I onda šeitan normalno baciva da svašta čovjek kaže od kufra, od širka, i onda kad se musliman bori protiv toga da ne kaže, to je znači ovdje taj iskreni, taj čisti, pravi iman. I to je jasno. I to je ono što se nadovezuje i na ona predavanja od prije. Inače, govor o tevhidu i o imanu, gdje sam spomenuo, znači, preko 1200 hadisa, samo u jednom ciklusu govoreći o tome. I to je, znači, sasvim jasno. Da se boriš protiv toga, a to što ti nabaciva šeitan da kažeš nešto, to je, znači, čisti iman dok ti to ne izgovoriš, dok ti ne kažeš, dok ti ne podlegneš tome. Znači, to što se tiče, jel, da ne kažeš, da se boriš srcem i boriš jezikom. A onda, kad bude što bolji musliman, sve će ti manje toga moći doći, s vremena vrijeme i to će se pojaviti, ali onda ostaje ona drugi vid borbe, znači ne može ti srce napast i ti jezikom govoriš istinu, onda će te fizički napadati, onda se boriš, to su te vrste džihada, a ovo zadnje, znači sa čitavim tijelom i sa imetkom moraš i jezikom, a srce je vazda prisutno, to onda ono pravo el kital, ono, onaj pravi, najteži dio džihada, jel? Mada se ne može to baš tako odvojiti, jeli? Ali ovaj je sigurno teži, jel, to dubiju svakako, tako da moraš još i tijelo koristiti i imetak. Ovo je znači ukratko i ovaj se hadis znači može spominjati i u poglavlju džihada, i u poglavlju imana, i u poglavlju tevhida, i ispravnog iskrenog govora, i o predavanjima kada se govori o čistoći i o vrstama srca i tako dalje. Uglavnom, ovo je vjerodostojno. Dalje, sljedeći rivajt od Ibn Abasa, neki čovjek je došao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Allaho poslaniče, neki od nas osjete nešto ružno, da postane ugljen, draže bi mu bilo nego da ga izgovori. Znači, kao i od prije, više je bolje da umrem. Znači, navodi šeitan, nabaciva, bombarduje ti misli sa nekim stvarima. On reče: Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Hvala Allahu koji je odbio šeitanovo lukavstvo i sve ogana došaptavanje. Znači, to je maksimalno na što te može navesti šeitan. No, za ovo normalno nisi kriv. Niko nije kriv od muslimana što mu se ovo dešava. Znači, to šeitan radi. Napaciva to lukavstvo, znači, i došaptava. Vesvese čini, to su te stvari vesvese što se spominjuju u Kur'anu i ovdje u brojnim hadisima. Ibn Kudame je rekao, odbio njegovu stvar. Znači, šeitan ne može više da uradi. E sad, ako mi kažemo, podlegnemo tome, povjerujemo u to, onda si postao kafir, onda si postao otpadnik, sam si sebi kriv, jer šeitan ne može više nego, znači, da došaptava. To lukavo čini, ali to je jasno. Ovo isto, znači, sahih rivajt, zabilježio ga između ostaloga i imam Ahmed ovdje u komentaru, kaže: to je iskren iman koji vam ne dopušta da prihvatite ono što vam ubacuje šeitan. Znači, radi toga iskrenog imana, samo to tu stane. A ubacivanje šeitana, to ne može ni iman da kontroliše. Nije to do nas. Dalje, imajući u vidu da vam takvo nešto srca vaša ne prihvaćaju, osjećate nemir zbog njegovog došaptavanja. Hadis bilježe ovo i Muslim i Nesai i tako dalje. Dalje, što se tiče osobe koja svoje porijeklo dovodi u vezi sa nekim drugim. Znači, može to da se čini, znači, i namjerno i može da se čini i greškom. A možda imaju i neke kombinacije, jel? Jer čovjek nije siguran i tako dalje. Od Sa'd ibn Malika da je rekao: moje uši su čule, a srce zapamtilo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko svjesno tvrdi da je sin nekoga drugog, a ne svoga oca, to jeste ovoga biološkog,
i on to zna, džennet mu je zabranjen. Znači, ode u džehennem. Sreo sam Ebu Bekreta i to mu spomenuo, on je rekao i ove moje uši su to čulo od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a srce upamtilo. Asim kaže, Ebu Osmane, pred tobom su to posvjedočila dvojica koji su to ljudi, jedan od onih koji je prvi na Allahovom putu ili u islamu da peo strijelu, to je Sad ibn Malik, znači Sad ibn Ebi Vakas, a drugi je onaj što je sa 20 i nekoliko ljudi došao pješke iz Tajfa, znači Ebu Bekr. Ovdje se piše, znači Ebu Bekr, a gore spominju, znači Ebu Bekrete. Nije, znači, isti čovjek. O tome sam prije govorio, jel? Tako da... Ne radi se, znači, o istoj osobi. Ebu Bekr, radijallahu anhu, halifa muslimana, ovaj musliman, ashab, to je drugi čovjek. Ebu Bekrete, i ovdje se vidi, znači, da nisu isti dole. Dole spominje, znači, ovdje u komentaru iz Taifa, Ebu Bekra, u stvari, trebalo bi biti Ebu Bekrete, znači, nije isti čovjek. Dalje, što se tiče, znači, ovoga rivajeta, on je isto ocjenjen kao sahih. A ovo je zabilježio, između ostalog, on i Buhari, jer ovo sam prije detaljno tumačio. Znači, ovdje je od upozorenje, znači da čovjek može otići u džehennem, ali ne vječno i zauvijek radi ovoga, jel? I ovo je kufr, ali ovo je od manjega kufra, ovo je znači veliki grijeh i znači isto kufr znači i nezahvalnost, tako da čovjek ne smije to da čini, ali nije ovo znači dijelo opet koje izvodi čovjeka iz vjere, nego je to znači prijetnja ovdje, znamo svaka prijetnja, ako Allah subhanahu wa ta'ala hoće, može se desiti, znači da se ispuni. Da čovjek kad zadesi ono sa čime mu se prijeti. A što se tiče Allahovog obećanja, te stvari što su obećanja, to će se sigurno desiti, jer Allahovo obećanje je istina. Dozvoljeno je isto adoptirati djecu, ali moraju se zvati, znači, svojim roditeljima. Ako mu se ne zna otac, onda po majici može. I prava roditelja, znači, ne mogu biti promijenjena. Bilo ko da je otac, ako je neki kafir ili kafiruša majka, to se ne smije mijenjati, jer to bi bila laž i podvala, a to je zabranjeno u islamu. Dalje ima ovaj još komentar. Kaže ovdje od Nufejlja, ovome hadisu, tako mi je Allah, ovo je za mene slađe od meda, to jeste riječi hadefena, znači ispričali su nam i hadefeni ispričao mi. Znači direktno, kako je do njega došao, znači rivajt, ovo govori, znači, ne o tekstu, nego kako su skupljali. I ovdje, kaže, čuo sam Ahmeda, kaže, Ebu Ali kaže, a čuo sam Ebu Davuda, kada prenosi od Ahmeda, da kaže, hadisi koji su prenijeli Kufljani, nemaju svjetla. Nisam vidio ravne stanovnicima Basre koji su hadis čuli od Šubata. Nemaju svjetla, znači, slabo prenose hadise ili imaju neke mahane i tako dalje. Dalje, sljedeći rivajt, 5108. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko preuzme vlast nad robovima bez dopuštenja njihovih vlasnika, na njega je Allahu prokletstvo, prokletstvo meleka i svi ljudi. Od njega na sudnjem danu neće biti primljena ni nafila, ni obavezni ibadet. Nafila je ono što kod nas kažu suneti, obično samo za namaz, a nafila ovo ljudi znaju, znači da se koristi kao dobrovoljno djelo, ako ga uradiš imaš nagradu, a ako ga ne uradiš, nemaš kaznu. A što se tiče nafila, to je ustaljeno kod nas u jeziku, znači da se odnosi na da dobrovoljne ibadete. Ovo ne smije, znači, neko da tvrdi, da govori da je vlasnik nekoga koga nije, znači da je to njegov, da je to neko u stvari meula njegov koga je on oslobodio. O tome se radi. Znači, ne može se prepisivati to, a to ima veze i sa nasljedstvom, jel? Da ima pravo na nasljedstvo, onaj ko, znači, oslobodi roba ili robinju i tako dalje. I ovdje vidimo, žestoka se kazna spominje za ovo, pa to je
Jasno, danas to toliko nije aktuelno kod nas zato što nemaju ljudi robova i ne mogu da ih slobode, osim kad nevjernici uhapse, ufate ove muslimane pa ih drže u logorima, pa onda traže pare, pa muslimani pošalju i tako da, ili zarobiš nekoga njihovog pa razmijeniš, ne možeš drugčije. Što se tiče ovoga rivajta, zabilježio ga imam muslim, tako da sam to svakako tumačio u ciklusu predavanja iz te zbirke. Ovo isto znači sahih. Dalje, sljedeći rivajt od Denesa radi Allah, ono da je Allah poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, ko svjesno tvrdi da je sin nekoga drugoga, ne svoga oca, to jeste stvarnog oca, to jeste ili biološkoga, ili ko od robova svjesno tvrdi da pripada drugome vlasniku, na njega je Allah prokletstvo koje traje do sudnjeg dana. Znači, ovo isto, ovaj drugi rivajt objašnjava ovo otprije, pogotovo ovaj drugi dio, je li ovaj zadnji dio hadisa, objašnjava hadis otprije, znači, da je znači onaj koji svjesno tvrdi da pripada drugome vlasniku ili da pripada, da nema veze znači sa onim koga je u stvari oslobodio, jel? Jer treba biti zahvalan i tu i tako dalje. Ovaj hadis isto znači sahih, a ovo objašnjava gore kad se kaže znači onaj ko tvrdi da je sin drugoga, a ne svoga oca, zato što zato treba neki vas da dokazi, jel? Jer može da žena i ne zna, pošto su neke žene u džahilijetu radile neke grijehe, jel, pa i ne zna ko je otac. A i dan danas ove rade brojne, ali danas se bar može odrediti ko nije otac. Znači, danas se zna kad se uzme uzorak krvi ili nečega od tijela, pa se izvrši analiza, zna se da taj nije otac. Ali opet zna se ko je majka, jednostavno ga je rodila, bilo je dijete s njom svo vrijeme. Može se desiti i u porodilištu da se zamijeni, ima i to. Ali ovdje, znači, prvenstvo spominje se otac. Jer majka se lakše, znači, nađe, zna se ko je majka. Skoro uvijek, jel? A izgubi se, ne zna se nekad ko je otac i tako dalje. Može biti nekad ratovi i tako dalje, nestane papirologija ovo, ono, ali znači kad treba nešto neko da dokaže. Može žena da kaže, to mi je čovjek bio, bila sam samo s njim, jel? To je u redu, ali trebaju svjedoci i zato u nekim situacijama. Rekli smo hadise sahih, dalje o hvalisanju porijeklom. Mi se znači hvališemo i hvalimo se s našom vjerom. Hvalimo znači i veličajem Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači bez granica tu isto hvalimo takvu vjeru. To može. A ne smije se čovjek hvalisati porijeklom. Od Ebu Hure radijallahu anhu da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah je od vas odstranio džahilijetsku oholost i hvalisanje očevima. Znači to je zabranjeno i to se ne smije činiti. To je od džahilijeta. To je od dijela kafira. Vjernik je bogobojazan, a razvratnik je nesretan. Vi ste Ademovi potomci. A Adem je stvoren od zemlje. Prema tome ne možeš biti bolji bazirano ili na tome nekome. Potomstvo znači samo što se tiče krvne veze. A ima dobro ako su recimo preci bili poslanici i tako dalje. Znamo primjer, jel, Jusuf alejhi selam, pa ga spominje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao onaj ko nema niko takvo, znači je li potom takvu liniju kao on. On je bio poslanik, bio mu je to i babo. Jakub, bio mu je to i dedo, Ishak i bio mu je to i pradedo Ibrahim alejhi selam. Kaže hoće li nevjernici prestati da se ponose svojim umrlim, znači narodima, precima? Oni su samo džehennemsko gorivo ili oni će kod Allaha biti bezvredniji od baljagara koji svojim nosom ćuška nečist. Znači, ovo je sve od paganskih zlih dijela džahilijeta, pogotovo muslima ne može da se hvali nekim precima paganima, pogotovo kad se zna i u naše vrijeme. Zna se tu da je babo, da je dedo, pradeda su bili kafiri, te bili su teroristi čitav život, išli su u armiju Jugoslavije, terorizirali muslimane kroz razne organizacije, ali tajne ili polutajne i tako dalje. Isto, bili su teroristi satanisti, učestvovali su u ovim satanskim formacijama, Kraljevine Jugoslavije, takozvane, i ovih imperialističkih sila, austrugarske i tako dalje. Znači, to je stotinama godina kufra i širka i nevjerstva tih satana. Prema tome, to ste takvi ljudi, kao da je neki insekat, onaj balegar, što izmet ćuška svojim nosom, toliko je to prljavo i pogano. To su toliko loše te stvari.
Tako da, to se može ovdje spomenuti, ovaj sened hadisa. Hasan, znači dobar je hadis, dobar je rivajt, zabilježio ga između ostaloga i Tirmizi. Dalje, što se tiče pristrasnosti, pa ima raznih vrsta, porodici, plemenu, narodu, području gdje čovjek živi i tako dalje. To su zabranjene te satanske stvari, to su razne vrste paganstva, pod ovo potpadaju, jel? Pod ovo el asabije, znači ima jako mnogo značenja, svi ovi, znači neki pokreti, neke ove ideologije, sve su to nevjerničke stvari što izvode čovjeka iz vjere. Od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu, da je njegov otac rekao, ko pomogne, to jeste od njegovog sina, jel, Abdurrahmana, znači da govori ovaj plemeniti ashab, ko pomogne svoj narod na neistini, umrijet će griješan, poput kamile koja padne u bunar mašući repom, a nije u stanju iz njega se izbaviti. Znači, ponižen bude, takav čovjek krepa je, znači poniženo, ko kamila jedna, što crka je tako, ne može pomoći sebi, isto kamila ne može pomoći na dunjalu, kao čovjek ne može pomoći sebi na ahiretu, na sudnjem danu, jer bude od gubitnika, ode u džehennem. Ovo je sahih rivajt. Ima i kod Tajalisija, između ostaloga, zabilježen. Eto, ovdje, znači, što se spominje taj, znači, asabijet, ovdje, znači, plemenska ili narodna ili narodnost, nacionalizam, pa ili ono što su oni izmislili, ili narodnosti, pa ima i od toga, jel? Kao još jedna uža forma, ili sve te prisasnosti, sve to da se na neistini neko pomaže, znači, odvode čovjeka u džehennem. Neke stvari ga, kao ubjeđenje rasističko ili nacionalističko, komunističko, socijalističko, ono, znate ono da se ujedine proleteri ili ovako onako, ili imaju drugi, oni milijarderi, da se ujedine milijarderi, sve to znači što ide protiv islama i muslimana, znači takvi su što se tiču ubeđenja kafiri, a mogu neki da počne neka djela, znači da ga vodi u džehennem, ali ne ostane tamo vječno za uvijek, kao recimo ovo nešto, pomogne svoj narod, ali nije počinio kufr i širk, ali može radi toga da ode u džehennem. Ovo su jako opasne stvari, znači pod ovo asabijet, ta pristrasnost potpada i kao što sam rekao, jeli, i porodična, i plemenska, i nacionalna, i onaj satanizam, patriotizma i tako dalje. Nije to, znači, patriotizam nije isto da čovjek brani svoju zemlju, da brani sve ta mjesta muslimana ili tako dalje. Nije to patriotizam, nešto drugo. Humanizam, mi to odbacujemo kao satanski ludački pokret i pagansku ideologiju. Nismo mi protiv humanog ponašanja s ljudima, ali ne ono kao gdje dođe ona riječ izam toga. Protiv toga smo mi. U nas je vjera islam, u nas je, znači, ako hoće ideologija teuhid islamski, znači jedno božje, jedno boštvo, islamski monoteizam, to je kod nas. Kod nas ima, znači, iman, ihsan, islam, teuhid, nema kod nas to sufizam i to. To nema, to izmovi ti, to ne postoji kod nas. Mi to odbacujemo kao paganstvo. Jel? Dalje, sljedeći rivajt od Abdurrahmana ibn Abdillaha, isto znači da je njegov otac rekao, došao sam vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, bio je u kožnom šatoru i onda je spomenuo slično prethodnome hadisu. Ovo je zabilježio i Imam Ahmed i među ostali. Dalje, od kćerke Vasila ibn Eleska, da je čula da je njen otac upitao Allaha poslanića šta je pristrasnost, šta je znači ta el asabija, pa mu je rekao da pomažeš svoj narod u nasilju. Tako se znači to čini, tako čovjek bude pristrasan. A šta znači jezički, Muhammed s.a.v. ovdje nije objašnjavao, jer može biti da taj čovjek zna pa mu nije bilo ni potrebno. Ili da je ovo dio, znači, toga događaja, jedno je pitanje, znači pitano i dobio odgovor. Znači, kako se ta pristrasnost, ta nastranost praktično čini, zabranjeno, kako se to manifestuje? Manifestuje se, znači, na taj način da čovjek pomaže svoj narod u zlu. Ali inače, bilo koju grupu čovjek pomaže u zlu. Znači, ne smiješ ni svoju firmu pomagati u zlu. Ne smiješ imati partiju nikako, ono, da se cijepaju muslimani, ali kao pod navodnim znacima neka grupacija koja pomaže kao dobrotvorna. Pa u tome kontekstu možda neka organizacija, možda neka partija, bez onoga, jeli, nekoga političkog plana,
jer sav plan i politički i ekonomski i ratni, to je znači Kur'an i Sunnet za muslimana. Pa u nekim kontekstima može se i može iskoristiti ta riječ, jer partija ne radi partijašenja, nego kao organizacija, kao ima tu toliko i toliko ljudi koji rade za islam. Sad dozvoljeno i drugim ljudima da se pridruže i tako dalje. Pa ta se pristrasnost, ta se vrsta džahilijeta, znači ovako čini, a to je zabranjeno, da pomažeš znači svoj narod ili porodicu ili bilo šta u nasilju, da osjećaš tu pripadnost njima, jel? Ne smije se to znači ni u igri, ni u sportu, ono kad se ljudi ono u razonodi, kad igraju loptu, kad čuškaju ili kad se takmiče čak i u streljaštvu, pa da neko laže da nagoni na svoj tim, ni u šali ne smije se znači lagati, varati, podvaljivati. Što tiče ovoga rivajeta, on je ocjenjen kao daif. Ovo je zabilježio još i Bejheki, ali su propisi poznati i po ovome se svakako radi, ovo je jasna stvar. Dalje, sljedeći rivajet od Surake, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem držajući govor nam rekao: najbolji među vama je onaj koji štiti svoje pleme ukoliko ne čini nasilje. Što tiče ovoga rivajeta, on isto daif. Ovo isto slabo, zabilježio ga između ostaloga i Taberani. Ali ovdje nije znači problem ukoliko štiti čovjek je li na pravo mjesto u pravo vrijeme. Recimo, ako ti je napadnuto pleme ili porodica, ili ako si sam napadnut, imaš pravo da se braniš, jel? I tako dalje. To su jasne stvari. Ali rivajet ko rivajet ocjenjen kao daif. Ne smiješ naginjati i pomagati one koji su u zulmu, u nepravdi, u kufru, u širku. To znamo iz Kur'ana, jel? Jer ako se boriš za njihove vrijednosti, postulate, a vrijednosti su sve vjerske, jer ljudi vjeruju u njih i tako dalje. Ako je borba u ime Allaha, na Allahovom putu, da Allahova riječ bude gornja, protiv muslimana kriminalaca ili protiv nemuslimana terorista, satanista, da njihova riječ bude donja, onda je to u redu. Inače, nepravda nije dozvoljena na bilo koji način protiv bilo koga. Musliman mora biti pravedan i prema nepravednim nevjernicima. Ako oni lažu o nama, mi možemo, ako ćemo pričati išta s njima, ili o njima, moramo govoriti samo istinu, ne smijemo mi lagati. Mi ćemo sa istinom pobijediti, tako se jedino može pobijediti i na dunjaluku i na ahiretu, a na ahiretu sigurno, jer nekad nije dovoljno samo govoriti istinu na dunjaluku, ali je za neke ljude i tekako dovoljno. Neki koji mogu samo to, pa to potpada i pod onu najbolju i nekad, od najboljih nekad je Allahu najdražu vrstu džihada, borbe ili riječ istine. I u dodatku, znači u završetku hadisa je pred nepravednim vladarom i inače uopšte jel imamo rivajete i zato da se istina inače govori. Ovo je znači slab rivajet. Sljedeći je isto slab, 5.1.1.5 od Džubeira ibn Mutima, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nije naš onaj koji poziva na pristrasnost, niti je naš onaj koji se bori iz pristrasnosti, niti je naš onaj koji umire pristrasan. Znači, koji ima taj asabijat kod sebe. I ovo isto, znači, rivajt ocjenjen kao slab, daif. Ovo još zabilježi ibn Adi. Ali ima, znači, kod imama Muslima hadis zabilježen koji podržava, znači, ovo značenje od hadisa od prije. Od ovoga, jel, tako da nije, znači, problematika u tekstu, nego u lancu prenoslaca, rivajet je potvrđen, znači, nije od nas ko poziva na pristrasnost, zavisi kakva je vrsta pristrasnosti. Pogotovo, znači, što je poziv, takav čovjek, znači, nije od nas to čovjek da je to nevjernik, da je to kafir čovjek, onda ovaj se bori. Znači, radi džahilijetskih vjerijednosti normalno mora biti kafir. I ko umre, znači, kao kafir, jel, ne može biti od nas, od muslimana, jel. Mi pozivamo islam, oni poziva u nacionalizam i tako dalje. Onda ne pozivaju oni sve ljude, nego oni su i protiv muslimana, jer ima ovih nacionalista po čitavom svijetu. Kao pozivate, ali ako ti kažeš neću ja to, čovječe, ja sam musliman, neću ja da balije vode ovdje. Nećemo mi bošnjaštvo da nam bude glavna odredba i to. Znači, mi priznajemo i prihvaćamo i moramo to biti. Znači, kad nisi ništa drugo, kad si Bošnjak, nema tu šta. Ali nećemo reći da se za to borimo. Nećemo reći da je bolji Bošnjak od onoga ko nije Bošnjak. A i ovaj vama musliman čovjek. Može jedan Bošnjak biti bolji od drugoga, ali na osnovu islama, jel? Kao i svaki drugi narod. Tako da to,
taj džahilijet, u našem slučaju bošnjaštvo, čovjeka čini paganom. Ako čovjek odbija, znači, islama, prihvaća bošnjaštvo, to je sasvim jasno. Znači, mi, ne lažemo mi, spomenuo sam prije, znači, na početku predavanja rivajeta, gdje čovjek ne smije da nijeka svoje, znači, očinstvo, znači, ljudi ne smiju. Ne smije čovjek da govori da mu nije otac taj i taj. Isto tako, ako pripadaš nekome narod, nekom plemenu, ako je to materni jezik i tako dalje, to se potvrdi. Potvrdi se ta istina. Ali nije to, znači, iznad Kur'ana i Suneta. To je ispod Kur'ana i Suneta. Ko sve drugo. O tome se radi. Prema tome, slab rivajet, ali ima kod muslima što pojačava ove tekstove. Jel? A sljedeći je i sahih. Od Ebu Musa radijallahu anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sestrić nekoga iz plemena se smatra njihovim. Znači, hadis ocjenjen kao sahih, zabilježio ga između ostaloga imam Muslim, a također i Ahmed. Dalje, sljedeći rivajet je opet slab. Od Ebu Ukabe, a on je oslobođeni rob Perzijanac, da je rekao, učestvovao sam sa Allahom i poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, u bici na Uhudu. Udario sam jednog mušrika i rekao, primi od mene ovaj udarac, ja sam Perzijanac. Čuvši to, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, se okrenu prema meni i reče, bolje da kažeš, primi ga od mene, ja sam Ensarija. Prema tome, ovaj čovjek je samo potvrdio ono što jeste. Znači, Perzijanac, evo ti sad primi. Pa je opet bolje da se kaže Ensarija, ili Ensarija je znači ova islamska kategorija spomenuta znači u Kur'anu i u hadisu. Pa su to znači od onih najboljih grupacija, ne kaže se Kurešević, ne kaže se iz Eusa ili iz Hazređa ili tako dalje, iako se to potvrđuje, isto ko se kod nas kaže. Jeste iz ovoga mjesta, jeste iz ovoga područja, jeli, možeš biti iz toga i toga grada ili možeš biti iz toga sela koji je od toga grada, pa koji je iz toga područja države i tako dalje. Ali u ovome kontekstu, u kontekstu bitke, borbe, života i smrti, zalaganja, znači islam ide, pa može čovjek znači da bude od ovih odobranih grupacija od muhađira ili od ensarija, kao što su bili. Pa pošto nije bio od muhađira, bio je od ove druge najbolje grupe ovih ensarija, pa je bolje zato jer ta titula ensarija je veća nego Perzijanac. Iako on nije slago da je Perzijanac, ali se to ne koristi znači u ovome kontekstu, kako objasnio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Inače, i ovaj rivajet je ocjenjen kao slab. A zabilježio ga Ibn Mađe. Znači, kažemo, tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je, da bi vjerodostojno, to bi bilo značenje. Ne ostavljamo, jeli, da komentarišemo, znači, i učenjaci su komentarisali, pa ja navodim komentar i svakako ocjenu za rivajet, jel, koji dođe. A za ovo otprije vidimo bilježe brojni drugi, ja sam naveo samo neke koji su zabilježili rivajet. Dalje, o čovjeku koji voli čovjeka zbog dobra kod njega, to jeste čovjekovo saopštenje, čovjeku da ga voli, znači da mu kaže to. To je od islama, a nije od pederluka, niti od lezbrejstva, da žena kaže ženi da je voli u ime Allaha i da čovjek kaže čovjeku da ga voli u ime Allaha, jer to su potvrđene stvari iz vjere. Ovdje od Mikdama, kaže, koga je zatekao da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako čovjek voli svoga brata, to jeste muslimana, po vjeri, neka mu to saopšti. To je to što se spominje. I ovo je Hasan rivajet, ovo je zabilježen između ostaloga i Tirmizi. Ali treba, znači, da se ovo ispuni, da dođe vrijeme da čovjek ne požuri sa ovim nekim stvarima, da ljudi to ne znaju, to ljudi ne osjećaju i ti misliš da je to tako, ovi ljudi odbiju te to onda. Kad vidiš da je to tako, da oni to ne prihvataju po izrazu lica ili po govoru ili po ponašanju, poslije toga, prije tebi, prije, znači, nego što si ti to rekao, onda vidiš da si ti požurio. Znači, ti osjećaj mora da bude to nekako obostrano, jel? To se treba osjetiti i vidjeti. Tako da se ne spominje ovdje, znači, kada? Kad ti neko uradi tako i tako, tad mu reci, ne, nije tako. Ne. Kad ti neko uradi nešto dobro, treba da mu se ono zahvališ, da proučiš za njega dovu i da mu vratiš, jel, tu uslugu ili poklon ako možeš to. A ne ovdje, ovdje se ne spominje, znači, kada je to. To može biti na osnovu dužega ili kraćega vremena. Manje ili više dijela učinjenih u dobročinstvu, jel? Što se ovoga tiče. Dalje, sljedeći rivajt od Enesa radijallahu anhu. Znači, što se tiče rivajta, rekao sam ocjenjen kao Hasan. Ovaj sljedeći od Enesa radijallahu anhu. Neki čovjek bijaše kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, pored njega je prošao drugi čovjek. On reče, Allahu poslaniče, ja volim ovoga čovjeka. A vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ukaza, jesi li ga obavijestio o tome?
Ne odgovori, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu reče, obavijesti ga o tome. On požuri za njim i reče mu, volim te u ime Allaha, a ovaj mu reče, volio te onaj u čije si me ime zavolio. Pa je znači ostalo to, znači da se i kaže, da se ispomene, jel? Habbeke lezi ahbebteni le. Znači, ostalo je to, znači od sunneta da se kaže, kad neko kaže da te voli, da mu kažeš, znači volio te onaj u čije si ime zavolio, jer ovaj kaže, voli ga ima Allah, pa kaže onda, nek voli od tebe, jel Allah, znači, bazirano na tome, jel. Stiče ovoga rivajeta, ocjenjen je kao Hasan, dobar, znači, rivajet, zabilježio ga imam Ahmed između ostalih. A isto tako, poznato, znači, iz hadisa, što bilježi i Buharija i Muslim, kao što znamo, jel, da će biti ti ljudi, znači, koji se voljeli ili volili u ime Allaha, isključivo radi toga, jel, bit će u sjeni na sudnjem danu, na kijametu, kad ne bude druge sjene od, osim Allahove sjene, znači, imat će posebno mjesto, posebnu nagradu, počasno, jer ovo su velike stvari, znači, da čovjek kad voli, voli isključivo ime u ime Allaha i kada mrzi, da mrzi isključivo ime Allaha, znači, to je početak vjere, to su temelja imana, ihsana, islama i tevhida, a i sam je vrhunac, znači to od početka do kraja. Taj princip, isto kao što je u fiku princip, znači naređivanje dobra, odvraćanje od zla. A normalno i to ima veze i sa srcem, i sa imanom, i sa islamom, i sa ihsanom, i sa tevhidom i tako dalje. Sve to poznato. Dalje, sljedeći rivajet od Ebu Zera da je upitao. Allahu poslaniče, šta je sa čovjekom koji voli neke ljude, ali nije u stanju raditi kao što oni rade? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, Ebu Zere, bit ćeš sa onim koga voliš. A Ebu Zer na to kaza, ja volim Allaha i njegovog poslanika, bit ćeš sa onim koga si volio, kaza mu vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Zer ponovi ono što je kazao, a i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponovi ono što je rekao. E to je, znači, prava vjera, ovo je poznato, znači, kao što je rekao Enes radijallahu anhu, kaže to posle Islama, najdraže je bilo, znači ovo je najveća nada i obećana najveća nagrada, da ćeš biti sa onim koga voliš. Znači, voliš Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, slijediš njegov sunnet, radiš što on radio i onda imaš šanse da dođeš, znači, do toga da budeš s njim u dženetu. To su nevjerovatne stvari od blagodati. Što se tiče ovoga rivajeta, ocjenjen je kao sahih, ovo je zabilježio između ostaloga još ima Ahmed. Pa je ovo sasvim, znači, jasno. Djela su obavezna, ali opet je sa Allahovom milošću i to, ali djela su obavezna, pa onda kad čovjek voli, a svakako nekoga voli, onda izaberi, znaj koga trebaš da voliš i tako dalje. A koga kad trebaš da ne voliš, da mrziš, da prezireš i tako dalje. Dalje, sljedeći rivajet od Enes radijallahu anhu također da je rekao, nisam vidio da su se ashabi ičemu više obradovali nego što su se obradovali odgovoru na pitanje nekoga čovjeka. Allaho poslaniče, čovjek voli čovjeka zbog njegovih dobrih djela, a nije u stanju slično raditi. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, čovjek će biti s onim koga je volio. Znači, to je to naš sam cilj, što sam rekao. Kako se prenosi od Enesa radijallahu anhu, ovdje još više objašnjava. Ovdje kaže, znači, da su se ashabi čitavi, svi. Znači, ničemu se više nisu obradovali, nego obradovali se govoru ovoga. Znači, bit će s onim koga voliš. Pa ima dalje i govor od Denesa, da je govorio da on voli i Ebu Bekra i Omera, iako kaže, nemam djela njihova, ne mogu doći do njihovog nivoa. Ovo je, znači, ogromna radost za ove stvari. Ovo je zabilježio još i Buharija i Muslim, znači, sened je svakako ovoga vjerodostojan. Dalje, što se tiče savjeta, od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, savjetnik mora biti povjerljiv. Znači, onaj ko dava savjete ili čiji se savjet traži, mora biti, znači, povjerljiv, mora imati tu poziciju, mora biti takav, javno i tajno. To moraju ljudi da ga shvate da je takav, a onda ne bi bio munafik ili da ne bi bio od onih što se pretvaraju, mora da bude, znači, takav. I tajno, znači. Savjet se, znači, uzima od bilo koga. Što se tiče znanja, onda se uzima od onoga koji je učen, koji ima znanje. Pa onda treba i znanje, pa i bogobojaznost, pa da je povjerljiv, pa da nije manipulativan i tako da ne traži metak za to. Ima tu dosta stvari, ovo je, znači,
jedna od glavnih stvari, znači ako nije povjerljiv, ne možeš ništa uzeti. Čitava je vjera tako, znači bazirana na povjerljivim ravijama i onda i povjerljivim lancima prenosilaca. Dalje, sljedeće poglavlje. Rekao sam, ovaj hadis je ocjen kao hasan, dobar, a bilježi ga između ostaloga i Ibn Mađe. Znači, što se tiče ovoga čovjeka, to je onaj znači koji dava i savjete. I od njega se oni traže. Od svakoga se i ne može, ne smije se ni tražiti, jer da dava mišljenje, tako da. Od Ebu Mesuda Ensari radijallahu anhu da je rekao, došao je neki čovjek vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, Allaho poslaniče, moja jahalica je malaksala, daj mi drugu. Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, ja nemam naj jahalice, ali otiđi tom i tom, možda ti je on da. Čovjek je otišao i pošto mu je ovaj dao jahalicu, opet je došao Allaho poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i obavijestio ga o tome. A Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, ko uputi na dobro ima nagradu kao i onaj koji ga uradi. Normalno, kao što znamo, na principu što se spominje u drugim hadisima, znači da se ne umanjuje nagrada nijednom od njih. Inači, ne može jedan uzeti nagradu drugome. Znači, to je. To ima isto ko da postač, ko da, znači, iftar postaču. Ne može, znači, da mu uzme nagradu. Isto tako ko se brine o porodici muđahida, jel? I tako dalje, kad su oni odsutni, spominju se takve neke stare, ne može se oduzeti, znači, Allah subhanahu wa ta'ala može da nagradi ljude i toga ne nestaje kod gospodara. Nagrade znači i blagodati i tako dalje. Vidimo znači upućivanje na dobro, čovjek ima nagradu, upućivanje na zlo, čovjek ima kaznu istim principom, jer unazad čovjek bude kažnjen kao što je ovdje unaprijeđen i djelo i ti ljudi koji to rade. Što se tiče ovoga rivajta ocjenjen kao sahih, zabilježio ga između ostaloga i imam Muslim. Ovaj sljedeći rivajt od Ebu Darda radijallahu anhu, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ljubav prema nečemu te čini slijepim i gluhim. Ovaj rivajt ocjenjen kao slab, kao daif, znači, ovo je zabilježio imam Ahmed. Mogu se ove neke stvari po pitanju nečega desiti, ali rivajt ko rivajt je ocjenjen kao slab. Inače, može da čovjek bude zaslijepljen, znači, ljubavlju prema svojoj ženi, na primjer, i da ne čuje ono kad ga kritikuje, kad ga ponižava, da je samo opije njenom ljepotom i tako dalje, to se može desiti, ali rivajt ko rivajt, on je slab. Prava ljubav, to neće desiti. To se ne može desiti. Kad čovjek, recimo, voli svoga gospodara, Allah subhanahu wa ta'ala, nema znači ovoga gluhila i slijepila u takvim situacijama. Kad neko voli Kur'an, kad neko voli sunet, to se znači čita, izučava, uči, proučava, dostavlja se dalje, prevodi se, drže se o tome predavanja i pišu se knjige, pa onda i tekako mi vidimo i čujemo, znači, tu poruku. A isto tako ljubav prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, znači ljubav prema sunetu, danas u našem vremenu, u našem kontekstu, jer ne možemo, znači, da budemo u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa onda ljubav prema shabima, prema učenjacima, pobožnjacima, muđahidima i tako dalje. To isto te ne čini slijepim i gluhim. Ako čovjek ima neke ibadete i neke zasluge, nemoj preko toga prazi da te varaju, da te iskorištavaju ti neki prijatelji, da se čovjek ne zadivi tim lijepim glasom ili kirajetom njegovima, pokvarenjak iskorištavate i varate. Doživili smo to mnogo puta u životu. Stiče ovoga rivajta ocjenjen kao slab, rekoh. Dalje sljedeći o zauzimanju. Što se tiče, znači, šefata, od Ebu Musa da je Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem rekao, zauzmite se kod mene. U komentaru kaže, iziđite ili izađite u susret, bit ćete nagrađeni. Allah ono što hoće, propisuje jezikom svoga vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem. Isto znači, činite šefat, bit ćete nagrađeni, značenje je. Tako da, da se pomaže, znači, šefatom, zauzimanjem. Ovo je zabilježio, između ostaloga, i Buharija, ovo je sahih rivajt. Znači, ovo su posebna poglavlja koja su ovdje snimana i o kojima sam prije detaljno govorio, navodio brojne hadise. Dalje sljedeći rivajt od Muavije da je rekao, zauzmite se, to jeste činite šefat jedni za druge,
bit ćete nagrađeni. Ja ponekad hoću nešto da uradim, ali to odgodim kako bi se vi zauzeli jedni za druge i za to bili nagrađeni. Jer je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zauzmite se jedni za druge, bit ćete nagrađeni. Znači, kaže, ja hoću da uradim nešto dobro, hoće da kaže kao vladar ili nešto, pa pusti, znači da neko dođe i kaže vladaru uradi tako i tako za toga, znači da bi taj dobio nagradu. Kao ja ću svakako to odraditi. Naprimjer, dođe čovjek, kaže tamo treba pomoć nekim muslimanom, vladaru možeš li pomoći ovo ono i tako dalje. I on svakako to hoće da uradi i hoće, ali eto, da i taj ima nagradu zato što je pozivao na to dobro. A ovdje je radio to, znači šefatom, zauzimanjem za te ljude pa da dobije nagradu, eto to je poznato i to je ta pouka, jel? Što tiče rivajeta, on je ocjenjen kao sahih, vjerodostojan, zabilježi između ostaloga još i Imam Nesai. Ovdje kaže da on nešto zaustavi, znači to isto, ako dođe do toga, to je pogrešno. Znači ako nešto treba dobro da se uradi, neće čeka to da se neko zauzme i to, nego se to treba odmah vratiti. Pogotovo ako se neke stvari mogu spriječiti prije nego što se desi loše. I to treba odmah tada vratiti, jel? A ne pušta da se to desi, da to prođe, pa onda evo sad ćemo mi to. Ne, ne smije ni tako. Tako da, ovo opet nije hadis, ovaj prvi dio, kako on kaže, ja, kaže, hoću nešto da uradim, ali odgodim to. Znači, u islamu nema toga odgađanja, to je bolje odmah. Ali ovaj drugi dio je, znači, ako se desi, ako se može desiti u tome vremenu, treba odmah, znači, a ne da čovjek odgađa da bi neko rekao ili da bi neko zavapio i rekao pomozi vladaru ovo ono, ne, to se ne radi. To je bio ijtihad Muavi ovdje koji je očigledno pogrešan. Nema znači kočenja, zaustavljanja i odgađanja, pokajanja. Jer je samo odgađanje, znači grijeh. Samo odgađanje, ne pomoć muslimanu kad moraš odmah da pomogneš i to je grijeh. Jer on kao vladar dužan obavezan. Nije to isto kao neki čovjek koji ima ili nema ili može ili ne može ili hoće ili neće, znači. Jer u svakoj situaciji nije musliman dužan da svakome pomogne na bilo koji način. U svakoj situaciji nije. Nije svaka ta situacija važna za bilo koju stvar. Ali kao vladar, vrlo rijetko, vrlo kada može reći ja nisam odgovoran, obavezan, ne treba to sada ili da odgodi. Prema tome to je poznato. Ne smije ni kadija, ni sudija da odgodi po šerijatu sprovođenje nekoga propisa i tako dalje. Dalje sljedeći rivajt od Ebu Musa, on od vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, slično prethodnome hadisu. I to isto ocjenjeno kao sahih. Dalje, o čovjeku da treba započeti pisati pismo svojim imenom. Od Hušejma da je neki El-Alao sin rekao, El-Alao el-Hadrem je bio vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, namjesnik u Bahreinu. On bi kada bi vjerovjesniku, sallallahu alejhi ve sellem, pisao pismo, počinjao svojim imenom. Kaže ovdje, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem svako pismo počinjao svojim imenom, u ime Allaha, svemilosnog, samilosnog. Ili znači, bismillahirrahmanirrahim, i onda od Muhameda, Allahov poslanika, na primjer, kad je poslao pismo Heraklu. Što se tiče ovoga rivajta, ocjenjen je kao daif, kao slab. Ovo je zabilježio između ostalog još i Ebu Naim. Ali, znači, treba čovjek da se predstavi i kad zove nego na telefon i kad piše nekome pismo ili elektronsko ili obično, da zna o kome se radi. A ne, zove me na telefon, zna da nešto traži od mene, hoće da me prevari i prošlo je godinama. E, gdje si, šta ima ono, koji si ti, koji si bolan ti, ja pitam. A ja taj, aha, nemam te ja na pameti, nisam hifsirao ton tvoga glasa. Jer ono, nisam ti ništa dužan, ti si meni dužan. I što zoveš, vjerovatno još nešto tražiš, jel? Nećeš da tražiš odgodu. I da se izvineš što si dužan i treba da vratiš, nego tražiš još, jel? I onda treba ja da nosim na pameti sve tvoj glas, jel? Da ja hifsiram to. Ne bavim se s tim. Što tiče ovoga rivajta, to će ne kao daif. Ali tekst nije problematičan. Lanac prenosilaca jeste. Ovo je zabilježio još i Taberani. Dalje. Od El-Ala Ibn al-Hadrem je da je rekao, pisao je vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, a pismo je započnjao svojim imenom. Znači od njega se prenosi da je on pisao, a ne ko što ja rekao da je rekao. Ali neko je rekao to od njega prenoseći, vidimo. Što se tiče ovoga rivajta, on je ocjenjen kao daif. Zabilježio ga je Taberani između ostalih.
Ali treba se čovjek predstaviti da zna ovaj drugi sa kome se obraća, s kim priča ili tako dalje. To su nužne stvari za znati. Mora neka vrsta identifikacije da bude. Pogotovo što neki mogu da slažu, pa se onda ne samo što se traži da se predstavi, da se kaže, nego da dokaže čovjek koji. Da se zna je li stvarno to taj od koga informacija dolazi. To je vrlo bitno. Dalje, kako pisati pisma zimijama, znači nevjernicima, kafirima, mušicima, bilo da su ehlu kitabije mušici ili da su međusije mušici. Od Ibn Abasa, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je pisao Heraklu, znači Hirakl ili Hirakl. Od Muhammeda, Allahov poslanika, Hiraklu, poglavaru Bizanta, spas na onoga ko slijedi ispravan put. Znači ono iz Kur'ana ne znači Esselamu alaikum, ne tako, jel, nego Selamun ala meni tebe al huda, kao što znamo iz Kur'ana, znači vladaru, velikanu, Rimljana, Rum, znači zašto Vizanta? Zato što je kod Arapa bilo to, znači, a inače kod nas poznato kao istočno i zapadno rimsko carstvo, pa kad su oni govorili i kad se o njima govori iz konteksta, znači, ashaba, oni govore, znači, o istočnom rimskom carstvu, znači, spominje se sve rimsko carstvo zato što se vezuje za Rim, iako ovi već nisu imali kontakta sa Rimom, to je prekinuto na razne načine bilo. Što se tiče ovoga rivajeta, ocjenjen je kao sahih, ovo bilježi još imam Muslim. Pa vidimo kako su ovi slabi rivajeti ovim potvrđeni, kako je pisao pismo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ne, znači, ne nazivamo se selam kao da je musliman, nego se poziva u selam, znači u mir, u islam i tako dalje. Dalje sljedeći rivajt od toga da je Sufjan obavijestio, rekao, ušli smo kod Hirakla i sjeli ispred njega. Zatražio je pismo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pismo je stajalo u ime Allaha svemilosnog, samilosnog, znači bismillahirrahmanirrahim, od Muhammeda Allahovog poslanika, Hiraklu, glavaru ili velikanu ili vođi, znači ovaj Alim Vizanta, znači istočnog rimskog carstva, spas onoga ko slijedi ispravan put. Ovaj događaj je poznat, ovo je zabilježio ima Muslim, ovo je sahih, a i znači ima ova stvar, jel? Je poznata, znači i u Buhari ima čitav događaj, ja sam ga detaljno objašnjavao, gdje ovaj postaje dosta pitanja i tako dalje, kako prihvata u stvari islam, pa onda radi dunjaluka to ostavi i tako dalje. Ovaj rivajt je ocjenjen kao sahih, jel? Pa, to je to, jel, ovo od Ala, ovoga ovdje, rekli smo da je ocjenio kao daif, a ovo sljedeće, znači kako se pišu pisma, ocjenjeno kao sahih. I onda se spominje, kaže, da se kaže još i ono emabad, znači ono poslije toga na kraju, jel. Evo ovdje, znači, emabadu, a poslije toga, znači, ili a potom, ovo ocjenjeno kao sahih, rekao, zabilježio, među ostaloga imam i Muslim, a i Buharija, pa sam to kod Buhari gdje je opširno sve detaljno objašnjavao, jel? Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruka wa etubu ilaik.